pozdrav Milovci, tak ľúbili nogometa futbala, srdačan sportský pozdrav. Dobrodošli na finále Kupa Bosne i Hercegovine u nogometu za žene za sezonu 2021-2022 godina. Finalisti ovogodišnjeg Kupa Bosne i Hercegovine su SFK 2000 Sarajevo i ženski fudbalski nogometni klub Emina Mostar. Ekipa SFK do finala pobjedila Drinu sa 12-0 i ekipu Fortune sa 9-0, a ekipa Emine bila uspješna u četvrtfinalu u Iskri sa 2-0 i u polufinalu pobjedila Radnik Bumerang sa 1-0. Ekipa ženskog fudbalskog nogometnog kluba Emina u sastavu prvih 11 do 1 Indira Kašović 3, Andreja Čule 6, Alma Isaković 7, Dragica Denda 8, Veronika Terzić 9, Elma Husić 11, Nina Popić 14, Zelina Piskić 15, Maja Hreda broj 17, Sara Kreća broj 24, Šejla Selimović. Rezerve broj 28, Neira Heju 2, Marinela Lovrić broj 10, Ivana Bedović broj 12, Sara Prkačin broj 16, Klara Pedović broj 19, Lorena Čandra. Glavni trener Zio Tojaga u slučnom štabu, Irina Bjelica, Ivona Knezović i Jasmina Tojaga. SFK 2000 Sarajevo. Početni sastav broj 1, Emira Hasanbegović 4, Gloria Slišković 6, Žuna Vorović 7, Ana Maja Milinković 8, Amira Stavić 9, Maja Jovčić 10, Alisa Stavić 11, Alma Krajnić 17, Ana Lakešo, broj 18, Ena Šaranović i 23, Kristina Tanasković. Rezene broj 2, Sanja Medić, broj 12, Armina Hović 14, Fadila Mujkić 15, Mija Kuljenin, broj 19, Milena Džaferović, broj 20, Amra Pomarević, broj 21, Iman Dumanić, 22, Davar Bratović i broj 77, Alma Kamilić. Glavni trener Samira Hurek u stručnom štabu, Esad Ibrahimović, Gordana Imanović, Almirova, Darija Pečirović. Glavni sudac današnjeg finala Kupa Bosne i Hercegovine za žene, Alma Sahođić Breza, asistenti, Nerima Pavlović Mostar, Nerima Hoborac Sarajevo, četvrti sudac Nela Alač Zenica. Delegatje Jelana Školnik Srbac, kontrolor Adnan Aluspatić Zenica.
Thank you.
jedan početnih sastava ove ekipe, ženski i futbalski nogometni klub Emina, prvih 11, broj 1 Faković, 3 Čulek, 6 Isaković, 7 Benda, 8 Terzić, 9 Kusić, 11 Mutić, 14 Piskić, 15 Hreda, 17 Kreča, 24 Sorović. Ovi primjer je toga SFK Ljubljede, početnih 11, broj 1 Asen Bridović, 4 Šrišković, 6 Morović, 7 Milinković, 8 Amira Stavić, 9 Jelčić, 10 Alisa Stavić, 11 Stavić, 17 Kršo, 18 Šavarović, broj 23 Tanasković. Glavni sudac Amasa Hodić, Breza, asistenti Merima Panović, Mostar, Merima Hodovac, Sarajevo, četvrti sudac Nera Halač, Zenica, delegacije Jelena Školni. Sudac, a kontrolor Adnan Alispatić, Zenica.
Thank you.
Сусета, Сарајево 2:0, други погодак, Сајки Кусарево, постигла номер Кашица, Сарајево 23. Кристина Тарасковиќ. Thank you.
ovde. Deus ovde. Ameli. Kajić, Gračan, da kloni aut. Ima šelmu tamo na rani. Thank you.
Ora, mo, vamos, se forse, vamos,
Igraće se još jedna minuta dodatnog vremena.
време финала Купа Босни и Херцеговини за сенјорке, СФК 2000 Сарајево е мина прво полувреме 3-0. Thank you.
početku imamo susreta, SFK 2000 Sarajevo Mina 3-1.
Izmena ekipa Sarajevo, igru napušta broj 11, Alma Krajnić. U igru ulazi sa brojem 15, Mija Puljanin. Susreta je SFK 2000 Sarajevo Emina 4-1. Četvrti pogodak postigla nogometašica sa brende Maja Jelčić. Thank you.
proći ta stavlja. Izmena ekipa SFK 2000 Sarajevo, igru napušta broj 23, Kristina Tanasković. U igru ulazi broj 14, Fadila Mujkić. Yeah.
и жена овој тит е Нине, и Лучина Кулски број 11, Нина Пупич, кој вози број 16, Клара Тейдо. Igraće se još jedna minuta dodatnog vremena. Izmjena SFK 2000 Sarajevo, igru napušta broj 10, Alisa Spahić, ulazi broj 2, Sanja Nedić. Thank you.
poklon, brat. Крај финалните утакмици Купа Босна и Херцеговина за сениорке за сезону 2021-22 година РСК 2000 Сарајево Емина 4-1. Па што поштовани гледаоци замолити да останете још кој минут на трибинама тренинг центра. Након тога уследиће уручење медаља и пехара финалисти и освојачу купа.
gospodin Vladimir Glavaš, član Komiteta za takmičenje Nogometnog fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine, uručit će prvo medalje za finalistu, ženski fudbalski nogometni klub Emina Mostar. Čestitamo djevojkama iz Mostara, sasvim zasluženo u finalu, a medalje idu u ruke Indire Paković, Andreja Čule, Alma Isaković, Dragica Denda, Veronika Terzić, Elba Husić, Nina Pupić, Zelina Pristić, Maja Hrelja, Sara Kreća, Šejla Selimović, Neira Ejub, Marijanela Lovrić, Ilana Begović, Sara Prkačin, Klara Pejdo, Lorena Čondra, glavni trener Zdio Toljaga, a u stručnom štabu su još Irena Bjelica, Ivona Knezović i Jasmina Toljaga. I ovo, dame i gospodo, ženski fudbalski nogometni klub Emina može za ove djevojke iz Mostara jedan veliki sportski pozdrav. Hvala. Sasvim zasluženo u finalu ekipa Emine, posvećamo u četvrtfinalu. Emina je savladala ekipu Iskre sa 2-0, u polufinalu bolja od Radnik Buberanga sa 1-0. Bili su djevojke, ženski fudbalski nogometni klub Emina Mostar, finalisti ovogodišnjeg kupa Bosne i Hercegovine za seniorke. A sada, dame i gospodo, pobjednice kupa Bosne i Hercegovine za seniorke, sezona 2021-22, SFK 2000 Sarajevo, 18. titula osvajača kupa za djevojke iz Sarajeva. Medalje djevojkama SFK 2000 Sarajevo, tako uručit će također gospodin Vladimir Glavaš, a ovogodišnji kup osvojile su Envera Hasanbegović, Gloria Slišković, Đulo Veragić, Ana Marija Milinković, Amra Spahić, Maja Jelčić, Alisa Spahić, Alma Krajnić, Anela Kršo, Ema Šabanagić, Kristina Tanasković, Sanja Nedić, Almina Hođić, Fadila Mujkić, Mija Kuljanin, Minela Džaferović, Amra Omeragić, Iman Dumanjić, Dalal Bratović i Alba Kamerić. U stručnom štabu glavni trener Samira Huren, a u stručnom štabu su još Esad Ibrahimović, Vildana Imalović, Alim Lojo i Darija Pečirović. Jedan veliki sportski pozdrav za djevojke iz SFK 2000 Sarajevo. Čestitamo! Kraj podjela medalja djevojkama iz SFK 2000 Sarajevo. Jedna mala obavijest, sutra 19. maja u trening centru od 16:30 finale Omladinskog kupa sastoji se fudbalski klub Borac Banja Luka i fudbalski klub Sarajevo. Od 19:00 na stadionu Bilno polje finale seniorskog kupa. Sarajevo i Kralj, stadion Bilno polje, 19:00. Ostali su još pehar u trajno vlasništvo i prelazni pehar pobjedniku osvajaču kupa SFK 2000 Sarajevo.
Dinko, Dinko, Dinko.